Činjenica je da smo danas više nego ikada okruženi hemikalijama. Pojedine mogu da izazovu brojne poremećaje poput gojaznosti, dijabetesa, bolesti štitne žlezde. U reproduktivnom periodu posebno smo osetljivi na njihov uticaj. Danas je u upotrebi oko 100.000 hemikalija. Neke od njih smatraju se vodećim uzročnicima bolesti kardiovaskularnog sistema, karcinoma. Hemikalije posebno narušavaju ravnotežu endokrinog sistema, remete mušku i žensku reproduktivnu funkciju, utiču na rad štitaste žlezde i nastanak dijabetesa. Endokrini ometači su opasne toksične supstance koje se nalaze svuda oko nas. U hrani koju jedemo, vodi koju pijemo i vazduhu koji udišemo. Ova konkretno lutka nam je rekorder. U glavi ove lutke koja je mekana se nalazi i 31%. A deca se igraju s tim, mislim, čak i unose u... Upravo to. Znači, ftalati su jedinjenja koja se dodaju u mekanoj plastici. Oni služe kao omekšivači. To je plastika koja ima oznaku za reciklažu u onom trouglu broj 3. Nećemo pogrešiti ako kažemo da hemikalije utiču na sve organe i sve sisteme organa u našem organizmu, ali je svakako naročito važno istaći taj efekat na endokrini sistem. Supstance koje deluju na endokrini sistem nazivaju se endokrini ometači i one u našem organizmu izazivaju neravnotežu endokrinog sistema na različite načine. Neke od njih, recimo, imaju hemijsku strukturu koja je slična hormonima, pa se onda u našem organizmu pretvaraju da su hormoni. Imamo situaciju da od već ranog embrionalnog razvoja, već u telu majke, mali embrion, odnosno taj mali fetus koji je tu, može biti izložen efektima brojnih spoljašnjih činilaca. Znači imamo deo koji je zastupljen već utero, prenosi se na taj rani razvojni period i to je jedna oblast endokrinologije, razvojna endokrinologija, koja potom ide ka nekom adolescentnom periodu i zahvata taj neki reproduktivni deo. Izlaganje hemikalijama može da smanji plodnost. Izazove smetnje u menstrualnom ciklusu, mogu se javiti policistični jajnici i endometrioza. Ono što plodnost kod žena čini posebnijom u odnosu na muškarce je to što su još tokom razvoja fetusa sve jajne ćelije koje će žena imati već formirane. Ti faktori sredine će negde u budućnosti predstavljati veoma veliki izazov i dovoditi do masovnih bolesti, pa možda ne samo masovnih, ali i do pokretača karcinoma. Znači, obrazovanje mladih generacija i svih u nekom smislu je stvarno neophodno, jer u stvari je tu negde ključ nekog zajedničkog uspeha u ishodu. Hormoni su nevidljivi kontrolori mnogih važnih životnih funkcija. Ako dođe do poremećaja njihove ravnoteže, remeti se i fizičko i psihičko zdravlje pojedinca. Endokrini ometači su neminovno svuda oko nas, sve više prisutni u našoj okolini. Stručnjaci treba na pravi način da edukuju, ali i upozore javnost na to kako da unaprede svoj životni stil i time spreče unos ovih štetnih supstanci u organizam.